Dobar dan svima, ja sam Stipe Penić, predsjednik sam udruge Cerura. To je Centar za ruralni razvoj, to je jedna nacionalna udruga, Cerura HR, koja okuplja dosta društvenih poduzetnika, privatnih osoba, građana, udruga, kako promoviramo održivi razvoj, ruralni razvoj i društveno poduzetništvo kao mainstream naše zajedničke priče. Imamo dosta projekata, pomažemo, koordiniramo, vodimo lagove, znači to je lokalna ekonomija, ekosustav, društveno poduzetništvo, lokalna ekonomija u punom smislu riječi. Ja smatramo da, to će kasnije kolega Merić više govoriti o lider pristupu, dozdo prema gore, jer mi sami znamo što nam biti najviše treba, ne da nam neko dođe iz Belog Manastira, iz Zagreba, pa da kaže to mi treba u Sinju, u Belom Manastiru. I mi taj princip smo osvojili i mi živimo taj biti život. Danas ćemo, kao što vidite gore, naš slajd je o zadrugama. To je okvir našeg velikog projekta Dijalogom do Hrvatske mreže za društveno poduzetništvo, gdje imamo 20 partnera, 10 flagova, znanstvenu zajednicu, udruge, zadruge, znači biti sve dionike društvenog poduzetništva, o tom potom, pa ćemo kasnije se o tome razgovarati i uključivati. Danas ćemo predstaviti zadruge u 21. stoljeću kao jedan model koji je na zapadu dan. Mi smo postali Europska unija, a ja stalno ističem da Hrvatska nikako da preuzme standarde Europske unije, što je vrlo bitno. Mi imamo samo deklarativno nešto preuzimamo, onda oni kažu mi to imamo, a ne interesira nas struktura toga šta mi imamo. Evo, kad kažemo šta je zadruga, definicija tipična, to je jedna svjetska definicija biti zadruga. Ovo su mi stavili zakona o zadrugama koji je izuzetno loš u Hrvatskoj, da se kaže o tome. Znači, to je dragovoljno otvoreno samostalno neovisno društvo kojim upravljaju njezini članovi, a svojim radom i drugim aktivnostima ili korištenjem njezinih usluga na temelju zajedništva, uzajamne pomoći, bla, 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 bla. To vam je znate, kobasica, koliko kulinova seka, Vlado, ima od po metra ili 15 metara. Tako i kod nas, nešto što nije jednostavno napisano, postaje komplicirano. A naši birokrati vrhunski komplicirani tipovi. Evo sad ćemo naglasiti o čemu se radi, da prevedem na hrvatski jezik. Znači, zadruga se temelji na zadružnim vrednotama. Znači, samopomoći, odgovornosti, demokratičnosti, ravnopravnosti, pravičnosti, solidarnosti, te moralnim vrednotama poštenja, otvorenosti, društvene odgovornosti i skrbi za drugi. Evo, na ovome počiva zadruga. Načela, dobrovoljno i otvoreno društvo, slobodno je prema svima. Znači, mi nismo zatvorena priča. Naši kooperanti, znači moja zadruga zove se Dalmacija Rurales, socijalna zadruga, znači naši kooperanti postaju tijekom vremena i naši članovi, ali trebaju to zaslužiti. Ne mogu tek tako ući sa wild card. Demokratsko upravljanje članova, znači jedan član, jedan glas. Moja zadruga je osnovana prije 15 godina, sada vidi nekih 7 milijuna kuna. Znate koliko ja imam od svoje zadruge kada ja izađem svoje zadruge? Imam 1000 kuna osnivačkog uloga, ja više ništa ne polažem na svoju zadrugu. To je ta prednost društvenog poduzetništva ili mana u Hrvatskoj. Gospodarska suradnja, mi smo dužni surađivati. Ako ne surađivamo, nema potrebe da budemo u zadruzi, da se vodimo kao nekakav broj. Autonomija, mi smo točno neovisni 100% i nismo podložni utjecaju politike. To je vrlo bitna stvar. Ako budete podložni utjecaju politike, vi ste već na grabusti i nemate što tražiti. Kroz ovo je malo prije korekcija rekla, mi se stvarno radimo izobrazbu naših zadrugara i naše lokalne zajednice. Znači, rekao sam vam, moja zadruga toliko vrijedi, mi sebi nikad nismo isplatili kune dobiti, ali i dalje plaćamo porez na dobit, što je nonsens svoje vrste. Iako smo neprofitna, plaćamo PDV, porez za sve ostale stvari i mi sve ulažemo u zajednicu. Mi smo od naše dobiti kupili smo jednu firmu u stečaju, imamo 300 kvadrata odeskog prostora, gdje imamo klub za zapošljavanje, pomažemo mladima, startupovi tu počinju raditi kod nas, damo im kompletnu opremu, vodimo i besplatno računovodstvo, tako da imamo centar za društveno poduzetništvo, za EU fondove, imamo puno tih stvari i to nam je ujedno okupljamo mlade ljude, današnje mlade, pripadnika ranjivih skupina, tako evo vidite tu nas ima 7-8 koji su došli mladi i on će kasnije vama prezentirati, tako da mi radimo svoje kapacitete, a ujedno smo i reklamni centar Ministarstva hrvatskih branitelja za razvoj zadružnog poduzetništva za sjeverozapadnu Hrvatsku. Međuzadružna suradnja, to nam je obavezno, to je bez toga ne može zadruga funkcionirati. Znači, zadruga nije otok, ona je dio zajedničke priče, briga o zajedništvu. Ona živi na lokalnom nivou. Zadruga na državnom nivou je usputna priča, to kad se mi umrežimo.
A zadruga, mi živimo na lokalnom nivou u Sinju, mi živimo u Sinju na lokalnom nivou, mi smo dionici, vrlo aktivni dionici u lokalnoj zajednici, vodimo lagove, vodimo sve ove druge priče, o tom će kolega Međi kasnije govoriti, bez toga nema, bez tih načela. Usporedba, kad govorimo o svijetu, Europskoj uniji i u Hrvatskoj, mi smo katastrofa. Mi smo, sama Hrvatska je statistička greška u Europskoj uniji po broju stanovnika i po kapitalu i svim drugim stvarima, tako su kod nas zadruge. Vidite, u svijetu, znači mi smo gore od prosjeka svijeta. Znači, to vam govori o drugim stvarima koje su ogromne mogućnosti zadružnog poduzetništva u Republici Hrvatskoj. Znači, u nas je svako 200 stanovnika, sad još gore, kako nas ima manje, nevjerojatnije, član, jeste mnogo zadruga međunom ugasilo. A kad vidite svijet, nevjerojatna stvar. Zadruga u svijetu, recimo Nizozemska jedna, ima više zadrugara nego stanovnika. Nevjerojatna stvar. Vi ne možete oni cijet kod njih tulipan gledati mimo zadruge, nema šanse. Jednostavno nemoguća misija. Poljska, Francuska, vidite više od polovice financijskog sektora imaju zadruge u Francuskoj. Italija, da vam ne govorim, Italija vam ima 14,7 BDP-a po zadrugu, to je nešto nevjerojatno. Velika Britanija, Japan, kad vidite Ameriku, kod njih je divlji kapitalizam, je tako, korporacijski, a vidite koliko imaju zadruge. Imaju vrlo bitan udio BDP-a. Zašto zadruga? Uvijek govorimo o osnovnim stvarima, stvarima zajedničkog proizvoda, marketing, prodaja, napad, udruživanje. Vi kad ste sami. Problem Hrvatske države u poljoprivredi, to će kasnije kolegice govoriti. Tolušić je donio zakon o OPG-ima. To je jedan istočni grijeh, katastrofa hrvatske poljoprivrede gdje on atomizirao poljoprivredu u Republici Hrvatskoj. To nije pravni subjekat. To ne postoji. Znate koji je OPG u Danskoj? Najrazvijenijoj poljoprivrednoj zemlji na svijetu. To je zadruga, to je institut zadrugara, kod njih zadruge rade. Mi smo i Sandra Švajk, ekipa smo radili jednu analizu zadružnog sustava Europe. Evo da ću kasnije kolegama da imaju taj sakriveni nastavni rad. Gdje je neko to 10 puta bolje od nas napraviti. Hrvatska država, odnosno hrvatska politika, nema politike i ne želi nešto napraviti. Zadružni model je drugačiji od mnogih drugih stvari. Ne drugačiji da je on kontra, nego on nadopunjava mnogo drugih stvari. Evo, pa sam tu napisao. Drugačija svrha, društvo osoba, ne društvo kapitala, drugačija strategija. Znači, masu drugih stvari, mi se nadopunjavamo i nedostatke nadopunjavamo kroz rad i poslovanje zadruge. Znači, mi nismo kontra nečega, nego mi nudimo jedan model koji je obuhvatan i živi u lokalnoj zajednici. Kako poboljšati stanje zadrugarstva u Republici Hrvatskoj? Imamo nekoliko stvari koje smo mi davno detektirali kroz SWOT analize, istraživanje i tako dalje. Prvo, zakonski okvir je u nas katastrofa. Promocija zadružnog poduzetništva je zapela nevjerojatno. To je ono već tragedija što se dešava u Hrvatskoj. Umrežavanje, obrazovanje je nestalo. Osim Zadružnog saveza Dalmacije, mi nemamo nikakav organizirani model zadružnog poduzetništva u Hrvatskoj i mi koji radimo kroz Ministarstvo branitelja, koji imamo sustav, imamo potporu, imamo 3 referentna centra koji brinu o razvoju zadružnog poduzetništva hrvatskih branitelja. Nikakve druge potporne institucije u Hrvatskoj ne postoje, dapače, nego rade kontra. Regulirati odnose zadruge i zadrugara. Ja sam bio član radne skupine koja je napravila novi zakon o zadrugama, ima 4 godine. Znači, on leži u ladici ministra gospodarstva 4 godine a to je bilo na temelju znanstvenih spoznanja, analiza, trajali smo godinu dana, relevantni ljudi u Hrvatskoj na tome su radili, međutim politika ne želi to staviti u funkciju, niti želi staviti niti na vladu, a kamoli da stavi to u Sabor. Mi ćemo uskoro to predstaviti. Zatim imamo definirati opća pravila upravljanja i tako dalje. Svi ti drugi stvari, nama je idealna država po pitanju zadrugarstva Italija. Oni su to toliko na decimale su definirali profitni dio zadruge, neprofitni i sve ostale stvari. Imaju zakon o socijalnim zadrugama i kompletna državna imovina koja se ne koristi u Italiji i koja je uzeta od mafijaša koriste socijalne zadruge, bez naknade. Pokušali smo neke stvari koje samo ćemo paziti, koje smo mi napisali preporuke koje bi trebali napraviti da bi u Hrvatskoj zadruge zaživjele. Preporuke za izmjenu zakonskog okvira, to je prva stvar. Druga je preporuke za podršku zadružnom poduzetništvu od strane krovnih institucija i preporuke za aktivnosti ostalih dionika važnih za razvoj zadružnog poduzetništva.
preporuka za izmjene zakonskog okvira. Imamo takve nebuloze, neko je to ofrlje, mi kažemo Dalmaciji odoka. Ono, trebalo biti 7 ili 15 zadrugara, nikako nisam nije bilo nego nekom planu pamet, tamo 7, pa ćemo 9, pa ćemo 3, pa ajdemo 7. Grčki broj sreće, tako. Znači, broj članova potrebno za osnivanje zadruge. Zašto nije bilo to 3? Kad su izmjene zakona bile 2011. godine, ja sam bio predsjednik nadzornog odbora u novom mandatu, imali smo 4600 zadruga. Kad smo mi došli na mandat, na izbornoj skupštini, imali smo većinu, hvala Bogu, dobili smo neke izbore, ali nekom se to nije sviđalo. I taj broj zašto spao. Zbog toga sad su bile 3 one obiteljske zadruge sa 3 člana, koja je bila fantastična priča i zakonodavac je potezom perom uništio jednu odličnu priču, pa su postali OPG, što je još luđa priča od ovoga. Druga stvar je, pa su rekli da mora biti 7, zašto mora biti 7? Ko je to odredio, na temelju čega? Idemo dalje. Visina osnivačkog uloga, zašto mora biti 1000 kuna? Ili 500, 700, mislim, oni su to dobili od oka, razumijete, nema to analize kod tih stvari. Mi imamo jedan veliki problem, tiče odnosno na druge poduzetnike, mi moramo izdvojiti 20% za razvoj zadruge i 5% za priču. A poduzetnik danas ima samo 10% poreza na dobit. Znači, zadruga nije atraktivan poduzetnički model zbog ovih stvari. I poseban tretman imovine nakon likvidacije zadruge. Vi znate da u Hrvatskoj imate 3 imovine, vrste imovine, to je privatno, zadružno i državno imovine. Ova zadružna imovina je vrlo interesantna priča, ona nije bila predmet pretvorbene privatizacije, ona i dalje u knjigama piše, na Trgovačkom sudu i u zemljišnim knjigama piše zadružna imovina. I nitko je ne može tužiti. Vi ste čitali ovdje kod vas tu blizu prije 20 godina, kad je bila mirna reintegracija, Srbi i Srbije su kupili 2 zadruge. To je nešto nevjerojatno. Kako su oni to mogli proknjižiti? To se ne može proknjižiti. Razumijete li? Oni su kupili, mislim, ne možete vi kupiti zadrugu zadrugara, vi možete primiti nove zadrugare. Kako njima omogućeno da kupe kešom nešto? Što ne mogu kupiti, razumijete? Ko će kupiti zrak? Ne možete kupiti zrak. Tako je i to, ali to je dobro. I šta je bio moj prijedlog kad sam bio član radne skupine i na tom smo pali. Evo vidite ova zadnja stavka, fond zadružne imovine. To je bio najveći nekretninski fond u Republici Hrvatskoj, ali to se, dole kod nas Ranko zna, uzurpirali su stare naše zadruge u Dalmaciji, napravili su hotele. Pazite, oni su uzurpirali našu imovinu, kod ovoga fonda zadružne imovine i u ovome zakonu piše, kad ide zadruga u stečaj i likvidaciju, kompletna imovina se povjerava jedinici lokalne samouprave. I mora je dati u funkciju zadružnog poduzetništva. Ali ne piše kada. To je kvaka 22. I onda se novoosnovane općine dole u Dalmaciji, zadružne domove, pretvorili su središte svojih općina. I ne žele uopće vratiti tu imovinu nazad, niti plaćati nekome najam. A dužni su dati nekoj drugoj zadruzi uz poslovni plan, bez znaka da sad im se koristi. Onda se mi kao vlasti dosjetili, pa će napraviti fond zadružne imovine, onda je to država prekrižila, onda nećemo više razgovarati. Razumijete li? Vi imate tolike nekretnine, zadružne, zemljišta, da to nije normalna stvar. Međutim, politika to ne želi dirati zbog lokalnih političara. Preporuke za izmjene tretmana zadruga u smislu poreza na dobit. Različiti tretman zadruga dovode jednog kaosa. Da vi niste unificirani, vi u biti nemate mrkvu i blato. Znači, ispadamo mi koji smo zadruga neki mazohisti u odnosu na ove druge podsjetnike, što ne smije biti. Mi smo na temelju europskih direktiva definirali pojam jedinstvenog poreznog obveznika. Što to znači? Znači, vamo reći oko neprofitnih zadruga. Imamo tu jedan blizu zadrugu, našu Agro-Vladislavici, tako, Vlado. Jedna velika zadruga ima oko 30 milijuna kuna prometa, tako, baš su veliki. On su jedna čista profitna zadruga, to je ok. Međutim, ima jedan drugi problem. Kad oni plati porez na dobit zadruge, čeka taj porez na dohodak njihovog zadrugara. Mi smo na temelju europske direktive, vidite koji je broj, kod drugim europskim zemljama definirali to u novom zakonu zadruga. Mislim, opet to nekome ne paše. Tako da nemamo duplog oporezivanja. Znači imate 10% poreza na dobit, pa imate 20%, pa imate 5%, i kad lijepo isplatite dobit vašem zadrugaru, onda ga čeka porez na dohodak po onim skalama koje ima dalje. Znači,
Znači, hrvatski zakon o porezu na dobit omogućava, a nije htio se, mi smo bili kod ministra nekoliko puta, ali nisu htjeli to usvojiti. I to je jedna velika mogućnost za razvoj zadružnog poduzetništva, samo da primijenimo direktive iz Europske komisije. Još ima jedan slajd. I zadnja je priča formiranje krovne institucije. Naime, ministar Maras i njegova kamarila, mi smo imali skupštinu, imali smo Hrvatski savez zadruga, tu je kolega, gdje su svi članovi unutra toga saveza, i mi smo imali izbore i dobili smo 95% svih zadrugara u Hrvatskoj koji su bili članovi skupštine. Međutim, politika je rekla da ne želi imati oporbenu situaciju, ne znam ja koja je oporba u ovoj državi, nema veze. I oni su nam po hitnom postupku ukinuli Hrvatski savez zadruga. Hitan postupak znači da su u Saboru imali 2 čitanja u jednome danu. I nisu imali savjetovanja, nisu imali ništa živoga. I ministar Maras, veliki poduzetnik, nije htio niti s nama raspraviti. Ja sam bio jedno vrijeme u funkciji, kao predsjednik nadzornog odbora, u funkciji skupštine, dok je bio na prilazno razdoblje. Evo Fred Mać, imamo danas te fotografije, nije htio uopće s nama komunicirati, nego je Fred Mać nosio poštu, ovako, da mu dan na sjednici vlade, pa se vidi kao mu Fred Mać daje žutu kuvertu koju ja šaljem Marasu. I onda smo ukinuli, i onda su osnovali Hrvatski centar za zadružno poduzetništvo, neka, pita Boga koja kombinacija, i da bi ga na kraju ova vlada, ne ova vlada, nego kad je bio Tolušić ministar, ukinuli su i takav centar, tako da Hrvatska je jedina država u EU koja nema neku svoju krovnu instituciju, ali se vlasti dosjetili, kao što mi kažemo u Dalmaciji. Mi smo krenuli u inicijativu, baš smo cijelu Hrvatsku duži popriko, tu su naše kolege iz Slavonije. Mi osnivamo ponovo Hrvatski savez zadruga, ali kao odozdo prema gore, kao udrugu. Znači, od Zadružnog saveza Dalmacije do svi drugi su u tome sudjelovali, žele i vrhunske zadruge u Hrvatskoj će u tome sudjelovati. Mi ćemo imati vjerojatno iduće proljeće osnivačku skupštinu kada se steknu uvjeti, jer mi smo rekli da ako se mi sami ne organiziramo, nemamo ništa od toga. Tako je i u vezi ovih stvari. Evo, neću vas previše dužiti, ako bude kako pitanje, bit će mi drago da mogu odgovoriti. Hvala.